Prvo polugodište za muzičku školu Marko Tajčević bilo je puno aktivnosti. U tom periodu održani su brojni koncerti i takmičenja sa izuzetnim uspehom za učenike, a bilo je i promocije u sklopu otvaranja područnih odeljenja ove škole. Direktor Aleksandar Stanković kaže da će ovaj kratak predah dobro doći profesorima i učenicima kako bi se još bolje pripremili za predstojeća republička takmičenja i brojne manifestacije. Obeležavamo jedan period koji je bio veoma ispunjen aktivnostima. Znači, imali smo takmičenja, koncerte, razne promocije u cilju otvaranja novih područnih odeljenja. Tako da zaista možemo da kažemo da je zimski raspust nekako došao na vreme. Nadam se da ćemo preko zimskog raspusta, znači jednog kratkog odmora od nekih 15 dana, znači zaista se napuniti neke nove energije, tako da se nadam da ćemo uspjeti taj finiš koji nam sledi u drugom polugodištu. To su republička takmičenja, dan škole, majski susreti i nadam se da će se to na kraju rezultirati zapaženim rezultatima i nadam se da ćemo ovu školsku godinu na kraju u junu mesecu obeležiti kao jednu veoma uspešnu, mogao bih da kažem, po proteklom periodu da je zaista prisutna najava jedne uspešne školske godine. Učenici koji su u timu takmičara bit će veoma angažovani čak i preko zimskog raspusta. Nastavnici će raditi tokom narednih 15 dana. Naravno, to su učenici koji se pripremaju za republička međunarodna takmičenja. Škola će biti otvorena svim danima izuzev nedelje i bit će dostupna i učenicima za vežbanje, a i nastavnicima za pripreme, za izvođenje priprema sa učenicima koje planiraju za predstojeća takmičenja. Direktor muzičke škole Marko Tajčević Aleksandar Stanković kaže da je zadovoljan kako je tokom polugodišta radila škola, a bilo je i mnogo koncerata, ali i priznanja za sav uložen trud i napor, kako učenika, tako i profesora. Pohvalio bih i učenike i nastavnike. Zaista možemo da kažemo da su učenici bili izloženi jednom velikom radnom, a tako da kažem radnom naporu, ali sve to naravno nije bilo uzalud. Sve to rezultiralo prvim nagradama tokom proteklog perioda, koji su ostvarene tokom proteklog perioda. Znači, te su prve nagrade Černi fest, takmičenje klavirista, gde imamo više prvih nagrada. Takođe, naši violinisti su bili izuzetno aktivni, učestvovali su na Međunarodnom festivalu violinista u Smederskoj Palanci, gde imamo jednu drugu nagradu. Zatim, treba spomenuti sve koncerte koje smo imali, nije ih mali broj u proteklom periodu, tako da zaista mogu da kažem da obeležavamo zaista jedan period koji je bio veoma dinamičan i radan i mogu da kažem ispunjen dobrim rezultatima. Muzička škola Marko Tajčević počela je sa radom kao samostalna muzička obrazovna institucija 1994. godine. Direktor Stanković se prisetio ovom prilikom početaka ove škole. Na osnovu velikog zalaganja inicijative tadašnjeg predsednika opštine Lazarevac Slavka Nikolića Saramande, koji je iskoristio sav svoj uticaj i tada je autoritet da našu školu odvoji od škole, muzičke škole Vatroslav Lisinski, sa kojom smo bili istureno odeljenje pomenute škole. Znači, prvi direktor škole, gospodin Branko Marković, znači možda to je jedan izuzetan period za našu školu, znači jedan period kada je naša škola počela da egzistira kao samostalna obrazovna institucija koja će se tokom narednih godina širiti, koja će biti sve bogatija kako i po rezultatima, ostvarenim nagradima, tako i po broju učenika. Naravno, do danas sve će to rezultirati otvaranju srednje muzičke škole, školske 2007-2008. godine. I evo do danas muzička škola, sada evo tačan broj, blizu 500 učenika imamo, sa 4 područna odeljenja i 5. područno odeljenje u najavi u Velikoj Moštanici. Ja se nadam da sa 5 područnih odeljenja da će muzička naša škola zaista biti zaokružena
kako u pogledu u narednom periodu, kako u pogledu priliva učenika u srednju muzičku školu, tako i po broju upisanih učenika u prvi razred osnovne muzičke škole. Nakon završetka raspusta učenici i nastavnici nastavljaju sa radom kako bi se što bolje pripremili za predstojeća takmičenja i nastupe na brojnim manifestacijama u našoj opštini. To je neki, to kažemo, taj neki nulti period od 18. februara do 1. marta, nekako period zagrevanja, vraćanja u formu posle kraćeg predaha, ali, kažem, učenici koji su u timu takmičara, znači oni će jednostavno premostiti ovaj period, znači oni neće osetiti taj period zastoja. Tako da u martu mesecu, kraj marta meseca, škola će obeležiti svoj dan škole. Iza toga, naravno, idu uskršnji koncerti, republička takmičenja, zatim majski susreti. Vidjet ćemo međunarodna takmičenja, da li ćemo taj plan ostvariti ove godine zbog trenutne epidemije virusa koji je u najavi. Tako da ja se nadam da ćemo ove godine se ipak ograničiti na takmičenja i aktivnosti u okviru naše zemlje. Ovom prilikom učenicima su uručene nagrade za uspehe koje su postigli na školskim takmičenjima iz teorije muzike. Thank you.